Ljubomir Manić je glavni sudija ovog turnira. Ja ću vas zamoliti da kažete koji su parovi prvog kola, samim tim ćemo kazati ko sve učestvuje. Rekli smo švajcarski sistem, koliko vremena imaju igrači, to je brzo potezni turnir. Da, znači to je turnir koji se igra u 7 kola po švajcarskom sistemu, 10 minuta po igraču na pad zastavice. U prvom kolu, odmah da kažem prvo da sastav turnira, da na ovom turniru igraju 5 igrača iz Dimitrovgrada, 2 igrača iz Babušice i ostali su naši igrači. Što se tiče rejtinga, pa mogu da kažem, FIDE majstora, internacionalnih majstora? Da, imamo Inter majstora, imamo FIDE majstore, vrlo je solidan turnir po jačini. Parovi prvog kola, samim tim ćemo kazati koji igra sve. Da, znači Marko Đorđević, Igić Mitić, Mladenović Ilić, Jonić Vlada Nikolić Boban, Pejčić Milutin Josić Jelena, Jonić Dragiša Stojmenov Roki, Manić Jovica Tomić Miloš, Tonić Miloš, Manić Ljubiša, to je iz Babušnice. Recite, kada očekujete da turnir bude završen? Pa igra se 7 kola, tako da negde za 2,5 sata treba da bude kraj turnira.